Dobrodošli, ovo je BDC Info sedmica. Pred Skupštinom Brčkog distrikta našla se informacija koja bi za cilj trebala imati razrešenje višegodišnje pravne agonije nad pravnim licima Cetanex i MAK, a sve kako bi bila okončena, kako direktni oštećeni tvrde, nezakonita blokada poslovanja i prinudna naplata nad pomenutim pravnim licima. Slučaj uplaćenih akciza od 12 miliona maraka, za nekih pogrešno, za nekih ne, u zavisnosti od tačke gledišta, stoji neriješen 15 godina. U međuvremenu ova dva privredna subjekta, uz još tri koja su se našla u istoj situaciji, ne posluju jer im je poslovanje blokirano. Razlog, uplaćene akcize na Republiku Srpsku, a ne na distrikt Brčko. Kako pojašnjava predstavnik ova dva preduzeća Drago Bročilo, sporne akcize iz vremena 2002. i 2003. godina kao državna obaveza uplaćene su u carinskom upravnom postupku carinjenja na graničnom prijelazu Gradiška na osnovu carinskog računa i instrukcije izdate od strane carinskog organa. Bročilo tvrdi da je nakon toga Poreska uprava Brčkog distrikta retroaktivno ponovo obračunala i potraživala te iste obaveze od strane svojih poreskih obveznika, odnosno ova dva preduzeća, blokiravši im poslovanje. Agonija traje 15 godina, a razrešenje se ne nazire. Poreska uprava zajedno sa pravobranilaštvom su na bazi krivotvorenih podataka, posuđenih lažnih podataka, sa jedne strane, dakle, stvarali su pretpostavke da ta odgovornost bude na strani pravnih lica koji su bez sumnje svoju obavezu izvršili nadležnom organu i ne postoji ni jedan zakonski osnov. Ni u zakonima Republike Srpske, niti u zakonu Brčkog distrikta, da bi to predstavljalo prihod Brčkog distrikta. Stav Poreske uprave iznesen je pred poslanike Skupštine Brčkog distrikta, ali ne i u kamere prisutnih medijskih kuća. Iz pravobranilaštva pak ističu da u svim sudskim postupcima koji su vođeni po pitanju akciza ne vide odgovornost pravobranilaštva kao institucije. Zahtjev za utuženje su, tvrdi glavna pravobraniteljica, dobili iscrpljenjem zakonom predviđenih rokova u kojima se mogao tražiti povrat tih sredstava. Mi dakle imamo još aktuelne sudske postupke po tužbama nekih od pravnih subjekata koji su platili akcize tokom 2002. i 2003. i o ishodima tih postupaka svakako bit ćete blagovremeno obaviješteni i date će vam biti informacije. Informacija po ovom pitanju izazvala je niz rasprava u skupštinskim klupama. Svi traže krivca, neki pak otpis, a neki mogućnost da distrikt sredstva po pitanju ovih akciza dobije na svoj račun, mada je to čini se malo vjerovatno. Predsjednik Skupštine je po ovom pitanju bio sasvim jasan. Ističe da ovi poreski obveznici nisu imali izbora, jer su u skladu sa zakonom RS-a morali uplatiti na račun Republike Srpske. Međutim, postavlja i pitanje da li su naše institucije preduzele sve da se taj novac transponuje prema sjedištu tih firmi, što je dio sporazuma između entiteta i Brčkog distrikta. Odgovornost, kaže, ne smije izostati. Naravno da ćemo insistirati na odgovornosti onog momenta ukoliko sudovi presude da je implikacija presuda bude finansijska šteta distrikta, da distrikt bude morao isplatiti tim ljudima izvjesne štete. To su firme koje su značajno punile budžet distrikta i s te strane dužni smo u najmanjoj mjeri jer oni plaćaju i nas i direktora Poreske uprave i sve nas, dakle svojim uplatama plate iz toga obezbjeđujemo. Bitno bi bilo da imamo više senzibiliteta spram njih, da pokušamo se usmjeriti, tražiti neka izvjesna poravnanja sa Republikom Srpskom, dakle u duhu dobrosusjedskih, dobrokomšijskih, partnerskih odnosa, ali da riješimo to pitanje da ovi ljudi ne trpe dalje. Drago Bročilo tvrdi da šteta pravnih lica u čije ime govori proizilazi iz nezakonitih blokada po osnovu izgubljene dobiti. Tvrdi da je njihova šteta utemeljena na besmisleno vođenim dugogodišnjim upravnim postupcima i upravnim sporovima. Kaže da su bili izloženi vođenju upravnih postupaka i sporova prema RS-u, a isto tako i sa Brčkog distriktom. Šteta, tvrdi, nije mala. Ona proizilazi iz izgubljenih dobiti koja konkretno za MAK je cirka 150.000 maraka, što kada se pomnoži sa godinama koliko je pravno lice blokirano, predstavlja cifru od preko 2 miliona maraka. Epilog ove sage za sada se ne nazire, osim činjenice da se čeka razvoj događaja pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Za srijedu je bilo planirano da vlada Brčkog distrikta održi nastavak 26. redovne sjednice, a započne i 27. ali je zbog hitnosti određenih tačaka održana 19. vanredna sjednica predstavnika gradske izvršne vlasti.
Kao najvažnija usvojena tačka sa ove sjednice je okarakterisana tačka koja se tiče prijedloga odluke o odobravanju programa utroška sredstava socioprogramske mjere subvencionisanja dijela troškova za utrošenu električnu energiju za posebne kategorije stanovništva sa prebivalištem u Brčko distriktu BiH za 2017. godinu. Ovaj vid podrške penzionerima iznosi oko 700.000 maraka. Bila je namjera danas da također kao dio stalne podrške penzionerskoj populaciji bude usvojena i odluka o raspodjeli jednokratne novčane pomoći. Međutim, kako se ispostavilo, dio sredstava koji je izdvojen za te namjene nije bio dovoljan da bi se pokrio ukupan broj penzionera koji je ove godine veći u odnosu na prethodnu godinu i iz tog razloga smo da se ne bi desilo da jednoj od tih kategorija bude isplaćeno manje sredstava, odlučili da tu tačku povučemo sa dnevnog reda. U međuvremenu, kaže Milić, po zaduženju vlade, direktor Direkcije za financije, šef resornog odjeljenja, bi trebalo da pronađu način da finansiraju i pokriju taj dio sredstava koja nedostaju. Naravno, bilo je nekoliko tačaka koje su se odnosile također na program utroška sredstava u odjeljenju za javnu bezbjednost, kada je u pitanju saradnja sa nevladnim sektorom u oblasti zaštite od elementarnih nepogoda. Nastavljena je i 26. redovna sjednica razmatranjem smjernica Zakona o državnoj službi, gdje je vlada ušla u proceduru izmjene zakona i to na način da se, nakon što je Skupština usvojila izmjene zakona o Direkciji za financije, Trezoru i Poreskoj upravi, ti zakoni inkorporiraju u Zakon o državnoj službi kada je u pitanju zaštita prava lica koja su u radnom odnosu tim institucijama, pojasnio je gradonačelnik. Također ono što je bitno to je da je danas usvojen pravilnik o postavljanju privremenih objekata na javnim površinama koji bi trebalo da riješi određene probleme kada su u pitanju objekti tog privremenog karaktera uključujući i ljetne bašte. U nastavku ove sjednice bilo je riječi i o tački koja se odnosi na usvajanje smjernica za izradu nacrta odluke o donošenju pedagoških standarda i normativa za srednje obrazovanje u Brčko distriktu, no članovi vlade se po pitanju usvajanja ovih smjernica nisu usaglasili. Otvorena je diskusija o toj tački dnevnog reda. Ispostavilo se naravno da je to vrlo interesantna oblast, da postoji potreba za dodatnim usaglašavanjem, iako se radi o smjernicama, pojedini članovi vlade su predložili i na kraju je to prihvaćeno da se danas ne izjašnjavamo o toj tački dnevnog reda, već da ta tačka i rasprava o njoj bude nastavljena u prvom dijelu, kažem, nastavka ove 20, odnosno u drugom nastavku 26. redovne sjednice. Iz pravobranilaštva Brčko distrikta je stigao dopis, odnosno pismo nadležnim institucijama Brčkog sa nizom pitanja o utrošku grantova koji se dodjeljuju iz gradskog budžeta i zahtjevom da se smanje pojedini iznosi u ovu svrhu namijenjeni. Ovu temu je prokomentarisao i brčanski gradonačelnik, ali i predsjednik Gradske skupštine. Gradonačelnik Brčkog je istakao da mu je drago da se pravobranilaštvo sjetilo da na taj način skrene pažnju javnosti na nešto što u Brčkom postoji duži niz godina, ali ipak ne u tolikom obimu u kome je sada to predstavljeno. Brčko distrikt po osnovu grantova izdvaja negdje blizu 79 miliona maraka prema ovom budžetu. Međutim, treba biti precizan i navesti da se tu ne radi isključivo o tim grantovima na koje se misli, koji su, ne znam, nekakvog karaktera podrške udruženjima građana, nevladinom sektoru i slično. U velikoj mjeri tu se radi o grantovima koji se daju javnim preduzećima, koji se daju javnim ustanovama, dakle javnoj zdravstvenoj ustanovi negdje blizu 8 miliona maraka. Ovdje se još radi i o sredstvima koja se realizuju po osnovu Zakona o socijalnoj zaštiti, dječjoj zaštiti i slično, ili na primjer javnoj zdravstvenoj ustanovi se dodjeljuje oko 8 miliona maraka, tako da je zapravo velika većina tih sredstava utrošeno po osnovu u neku ruku obaveza distrikta, dodao je Milić. Dio, naravno, grantova je fokusiran s pravom od strane pravobranilaštva i mi smo to sebi dali u zadatak da moramo utvrditi jasna pravila i kriterijume na osnovu kojih se ti grantovi dodjeljuju. Nedavno je na kolegijumu vlade održana i prezentacija radnog materijala odluke koja bi uredila tu oblast, a bila je predložena od strane konsultanata Evropske komisije.
Na ovom kolegijumu je donesen zaključak da se podrži donošenje takve odluke. Uz to je preporučeno i da se prije konačnog upućivanja u institucije Brčkog na izjašnjavanje obavi prezentacija sa poslanicima u Skupštini, koji su ovlašteni predlagači amandmana i koji u najvećoj mjeri i raspolažu budžetskim sredstvima, kazao je Milić. Vrlo je bitno da oni, kao poslanici koji na kraju i odlučuju o budžetu, koji intervenišu u budžet putem svojih amandmana, budu upoznati sa tom odlukom i da ona dobije i njihovu podršku. Predsjednik Gradske skupštine je također saglasan da se ovo pitanje treba hitno rešavati. Nama je pravobranilaštvo distrikta ukazalo na činjenicu da se 79 miliona u budžetu za 2017. našlo na pozicijama grantova, što je nevjerovatno veliki iznos na budžet distrikta i upozoravaju nas da smo dužni povesti računa koliko izdvajamo novca za grantove. I zato je taj dopis jako koristan i dobar da na parlamentu raspravimo i da razgraničimo i da obavežemo direkciju za financije da napravi novi kontni plan, da ne svrstava sve novce u grantove. Kadrić je rekao da postoje subvencije i zakonske socijalne obaveze koje se izdvajaju, što je preko 15 miliona socijalnih davanja. Također ima i drugih zakonskih obaveza, te se ne može sve svrstavati pod termin grantovi, jer se onda i u javnosti stvara utisak da mi samo trošimo novce, a da ništa ne radimo, kazao je on. Valja sve razgraničiti, ali mora se i direkcija uključiti i naravno ja sam zagovornik da se što manje novca daje u one nepozicionirane grantove u smislu da se dodjeljuje određenim udruženjima, jer tendencija je u Brčko da se svakodnevno, koliko sam obaviješten u našem sudu, registruju mnoga nova udruženja, tri građanina formiraju udruženje i onda traže novce od distrikta. Kadrić je ovo okarakterisao kao poražavajuću činjenicu, a posebno saznanje da se najviše izdvaja za grantove u odnosu na sve zemlje u Evropi. Jako je važno da vlada distrikta predloži kvalitetan prijedlog budžeta i da spriječimo mogućnost da se amandmanski djeluje od strane poslanika. Ukoliko su oni izabrali vladu, valjda je treba imati povjerenje u svoju vladu da je predložila najbolji budžet. S te strane, korekcije budžeta u smislu da se dodjeljuju grantovi nekim udruženjima cijenim neprimjerenim, ali nemam dovoljno političke snage ni ja ni neke druge kolege koje zagovaramo da se s tom praksom prestane, jer se već u javnosti stvara osjećaj da se tu radi o određenim koruptivnim aktivnostima, za kraj dodao Kadrić. U nastavku 26. redovne sjednice Vlade Brčkog distrikta usvojena je tačka čiji je predlagač Odjeljenje za prostorno planiranje i imovinsko-pravne poslove, a koja se tiče unapređivanja pravilnika o zauzimanju javnih površina privremenim objektima. Šefica nadležnog odjeljenja pojasnila je o čemu je zapravo riječ. Nešto više o novom pravilniku te šta sve on podrazumijeva, rekla je šefica nadležnog odjeljenja na današnjoj konferenciji za medije. Prethodni pravilnik je bio na snazi od 2009. godine i kroz njegovu višegodišnju primjenu, znači, uvidjeli smo da ima nedostataka nekih neriješenih slučajeva i situacija, kao i to da se u prethodnom periodu pojavilo i dosta novih zahtjeva koji tim pravilnikom nisu bili obuhvaćeni. U prethodnom periodu jesu izdavani lokacijski uslovi za zauzimanje javne površine, ali se na osnovu postojećeg pravilnika nije moglo svima izaći u susret. Važeća prostorno-planska dokumentacija, kao što su prostorni plan, urbanistički, regulacioni planovi, nije detaljno razrađivala tu tematiku. Zbog toga smo mi donijeli ovaj novi pravilnik i ovim novim pravilnikom definiše se pojam javnih površina, uslovi pod kojima se mogu koristiti te javne površine, isto tako preciznim uslovima postavljanje određeno privremenih građevina, očuvanje osnovne namjene, korištenje, kao i uklanjanje tih privremenih građevina i privođenje prvobitnoj namjeni. U pravilnik koji je sada osmišljen uključena je i pješačka zona gdje je bivala zauzimana javna površina za postavljanje ljetnih bašti, što nije bilo regulisano zakonom, nego je donesena privremena odluka o zauzimanju tih površina 2008. godine. Uveli smo ovim pravilnikom i neke nove pojmove, odnosno rješavamo neke nove slučajeve, kao na primjer zimska bašta, plutajući objekti, balon, hale,
zatim fast food vozila, imamo i to zahtjeva, do sad nismo mogli, bine, skele i neki drugi slični objekt. Isto tako ovim pravilnikom smo razradili znači i postavljanje reklamnih objekata i štandova. U svakom slučaju novim pravilnikom, kaže šefica ovog odjeljenja, ispravljene su pojedine manjkavosti, popunjeni nedostaci i sve pomenuto je generalno mnogo bolje regulisano. Koliko će biti ispoštovana nova pravila, sa druge strane, ona ne može da tvrdi jer to su nadležnosti inspekcije. Mi smo i do sada imali znači, određene tačne lokacije i maksimalne površine postavljanja tih i zauzmanje znači, tih površina i postavljanje ljetnih bašti. Naravno da uz sve ovo treba da se uključi inspekcija koja je trebala da kontroliše da li ono što je izdato lokacijskim uslovima, da li se na terenu poštuje jer to u stvari obezbjeđuje da imamo red, da imamo omogućen prolazak pješaka i da mogu da prolaze i dostavna vozila, odnosno da je to u nekoj funkciji i da naravno lijepo izgleda. Gradonačelnik Brčkog Siniša Milić sastao se u Bijeljini sa gradonačelnicima Bijeljine i Tuzle, gdje se razgovaralo na temu autoputa kroz ove gradove, a koji bi u krajnjim tačkama povezivao Beograd i Sarajevo. Gradonačelnik Milić je pobliže upoznao javnost sa ovom tematikom. Delegacija našeg grada na čelu sa gradonačelnikom posjetila juče Bijeljinu gdje su se brčanski gradonačelnik Siniša Milić, gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić i gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović usaglasili oko projekta prolaska pomenutog autoputa kroz njihove gradove, ali i drugim važnim projektima. Mislim da je to dobar način i princip rada da se sastaju predstavnici različitih lokalnih zajednica u ovoj regiji i bilo kojoj drugoj regiji. To je ono što se kod nas nekad nazivalo komšijski odnosi, a sad neki moderni riječi koji se govori o integracijama i ne znam, unapređenju regionalne saradnje, tim nekim evropskim riječnikom rečeno, ali u svakom slučaju postoji potreba i interes za takvim vidom saradnje. Na sastanku je trebalo da bude i načelnik Orašja koji je zbog obaveza bio spriječen da prisustvuje, ali su svakako najavljeni i slični sastanci u budućnosti, a Milić rekao da smatra da bi domaćin sljedećeg sastanka trebalo da bude naš grad. Mi smo juče otvorili niz tih tema, nismo ulazili u detalje, stavili smo pred sebe karte tih mreža ili mreže tih puteva kroz Bosnu i Hercegovini koji su sadržani u različitim dokumentima od okvirne strategije transporta, dakle saobraćaja, do onoga što je sadržano u prostorno-planskoj dokumentaciji svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, dakle i entiteta i Brčkog distrikta. Brčko je spremno da učestvuje u svim ovim projektima u kojima bi trebalo da sarađuje sa drugim opštinama koji bi bili od koristi za sve. Interes nam je i imamo dobre pretpostavke za saradnju sa Tuzlanskim bazenom, dakle zainteresovani smo za što kvalitetniji drumski saobraćaj sa Tuzlanskim bazenom. Brčko je jedina međunarodna riječna luka na prostoru Bosne i Hercegovine, imamo potrebu i za tim vidom saradnje. Sa druge strane ima mjesta i za saradnju sa Bijeljinom i na drugim pitanjima. Naime, duže vrijeme je aktuelna tema gradske deponije koja nije uslovna za svoju namjenu, niti je zadovoljavajuća, tako da jedna od nekoliko opcija za rješenje ovog problema jeste i saradnja sa ovim susjednim gradom. Mi smo sa Bijeljinom imali i druge teme koje smo započeli u prethodnom periodu, a to je transport gasa kroz Brčko dalje prema Republici Srpskoj, pošto se taj projekat razvija u Bijeljini i vrlo brzo bi mogli da stvorimo pretpostavke da se uključimo i mi u taj projekat. S druge strane, govorilo se naravno i o mogućnostima saradnje sa regionalnom ekodeponijom u Bijeljini, jer ovdje je evidentan problem odlaganja čvrstog otpada, postoji spremnost Bijeljine da sa nama uđu u saradnju na tom polju i evo, razgovaramo i o toj temi. Također, svakako postoji velika zainteresovanost za postojanje autoputa na trasi od Brčkog do Bijeljine, budući da je ovo izuzetno prometan pravac. Ono što je bitno, ja sam to jučer napomenuo, mi ne smatramo da ovo treba da bude jedini koridor kada govorimo konkretno o autoputu Sarajevo-Beograd. Dakle, ukoliko postoji interes, potreba i
za gradnjom autoputa drugom dionicom, a govori se o dionici koja bi išla preko Višegrada, ova inicijativa ili naši razgovori na temu da se mi uvežemo brzom cestom ili autoputem nije nikako u koliziji sa tim projektom. Dakle, mogu se razvijati oba projekta istovremeno. Sastanak u Brčkom bi trebalo da se održi kada se za to izvrše sve pripreme, usklade obaveze predstavnika gradova i pripremi potrebna dokumentacija, tako da najvjerovatnije neće biti održan u narednih mjesec dana, ali želja za saradnjom i planovi svakako da postoje. Pripadnici policije Brčko distrikta su proveli završne radnje na realizaciji predmeta kodnih naziva Haker 2, Bela i Prut. Tim povodom sa javnošću je podijeljena i informacija više o ovim aktivnostima. Preduzete radnje na realizaciji ovih aktivnosti samostalno su planirane i provedene od strane pripadnika policije Brčko distrikta kao integralni dio široke međunarodne operacije koju su realizovale policije u više zemalja, a koju je provodio Europol. Aktivnosti su preduzimane u skladu sa naredbama Osnovnog suda Brčko distrikta i pod nadzorom tužilaštva Brčko distrikta, u sklopu kojih je izvršen pretres jedne kuće i pomoćnog objekta u kojima su pronađeni dokazi, 3 mobilna telefona i 1 laptop računar, koji će biti korišteni u procesno-pravnom dokazivanju počinjenja krivičnih djela. Na kriminalističku obradu u policiji Brčko distrikta privedeno je 6 lica, 4 lica su lišena slobode, za koje postoje osnovi sumnje da su počinili krivična djela iskorištavanja djeteta ili maloljetnika, te krivičnog djela trgovina ljudima, krivičnog zakona Brčko distrikta. Slobode su lišena lica sa inicijalima SD rođen 1997. godine, MŠ rođen 97. EII rođen 95. godine i FŠ rođen 91. godine, svi sa područja Brčkog. Navedena lica su tokom današnjeg dana uz izvještaj o počinjenju krivičnih djela predana tužilaštvu Brčko distrikta na dalje procesuiranje. Nakon što su kriminalističko-tehnički obrađena i saslušana u svojstvu osumnjičenih lica, lica sa inicijalima LN rođena 87. godine sa područja Gradačca i lice NM rođen 65. godine sa područja Gračanice su puštene i protiv istih će biti upućen izvještaj tužilaštvu Brčko distrikta zbog počinjenih krivičnih djela vanbračna zajednica sa mlađim maloljetnikom i zapuštanje djeteta ili maloljetnika iz krivičnog zakona Brčko distrikta. Aktivnosti ovoj operaciji u Bosni i Hercegovini provodile su policijske organizacije u BiH, a kao kontakt tačka sa Europolom bila je Direkcija za koordinaciju policijskih tijela sa kojom je ostvarena saradnja. Udruženje psihologa Brčko distrikta organizovalo je tribinu čija je svrha, kako organizatori kažu, da ovu profesiju predstave na jedan novi i drugačiji način, ali i podrže i obuče one koji planiraju da u budućnosti postanu roditelji. Predstavnica Društva psihologa kazala je da su željeli istaći važnost psihologa te njihove saradnje sa drugim akademskim zvanjima. Mi se nadamo i trudit ćemo se da naši budući projekti idu u ovome pravcu i iskoristila bih priliku da se zahvalim vladi Brčkog distrikta koja svake godine podržava naš projekat. Do sada su održavani stručni skupovi, ali ove godine se težilo da se uključi i šira javnost. Ovogodišnja tema je bila trudnoća i roditeljstvo, koja je izabrana u okviru programa U susret danu mentalnog zdravlja. Zato smo odlučili da to budu danas trudnice i budući roditelji, da im se pruži jedna psihološka podrška i da dobiju jednu adekvatnu edukaciju o budućoj ulozi koju će imati. U predstavljanju ovako interesantne i važne teme učestvovali su i predstavnici ginekologa, tako da je napravljen odličan spoj stručnih lica od kojih se jedni brinu za mentalno, a drugi za fizičko zdravlje budućih roditelja, to jest majki, i tako im ulijevaju potpunu sigurnost. Ja sam objeručke to prihvatio, ovakvih predavanja nije bilo do sada i apsolutno podržavam, obzirom na, pogotovo u Brčkom distriktu, a i u Bosni i Hercegovini, na pad nataliteta i na uvjete u kojima mi i ginekolozi radimo, ta opća prosvjećenost i škola i u antenatalnoj, prenatalnoj zaštiti trudnica, sa jedne strane psihološki aspekt, s druge strane naš ginekološki i pedijatrijski. Doktor Nikić je objasnio kako je vrlo široka tema o padu nataliteta. U njoj učestvuje više činilaca, ali baš zato on podržava svaki sličan vid edukacije i podrške budućim roditeljima. Mi ovdje trebamo urati sve da porod koji se desi jednom ili dva puta, nažalost sada u životu jednih bračnih parova, da bude to nešto lijepo,
i da ne bude spontani, da ne bude problema i komplikacija u trudnoći. Gosti koji su iz drugih gradova pozvani da učestvuju saglasni su po pitanju važnosti ove tribine te su zadovoljni što su uzeli učešće u njoj. Zadovoljstvo i čast mi je. Prvi put eto sarađujemo, saradnja sa dva grada. Ja dolazim iz Vornika, iz Centra za mentalno zdravlje. Posebno zadovoljstvo i čast mi je što su mi kolege iz Brčkog distrikta, iz Udruženja psihologa Brčkog distrikta ukazale poverenje da sam danas ovdje sa vama i da ću biti jedan od predavača. Predavači kažu da iako kod nas ovakve edukacije za buduće trudnice nisu zaživjele, one su svakako korisne i trebalo bi ih održavati i više. Moje predavanje, mislim, tema koja je prilično široka. Ja vjerujem da kolege svako bi negdje na svoj način to pripremio. Ja sam napravila neku svoju procjenu, sažela dijelove teorije i prakse na način na koji sam ja smatrala da će biti budućim trudnicama negdje informativan. U Brčkom je održana radionica s ciljem izrade plana aktivnosti i funkcionisanja uspostavljene institucionalne mreže podrške žrtvama svjedocima za područje Brčkog distrikta. Radionica se odvija u okviru programa osiguranja pristupa pravdi za svjedoke žrtve kroz jačanje postojećih i uspostavljanje novih mreža podrške svjedocima u BiH. Svrha radionice je predlaganje realnih i efikasnih modela funkcionisanja i buduće održivosti uspostavljene institucionalne mreže, a time efikasne dugoročne podrške žrtvama svjedocima u sudskim postupcima u budućnosti. Uvezali smo institucije, svjedoci lakše mogu da dođu do informacija, znači sad u svakom momentu znaju kome, kad i kako treba da se obrate. I taj profesionalci su prošli edukaciju, psihosocijalni pristup, radu sa svjedocima, što znači da sad svjedok ima sveobuhvatnu podršku prije, u toku i nakon svjedočenja. Činjenica je da zahvaljujući projektu i mreži koju smo napravili, na neki način čitav taj proces je pojednostavljen. Naša međusobna intersektorska saradnja pojednostavljena, tako da u krajnjem slučaju osobama, a znamo koliko je prošlo vremena od nekih događanja koje su već i umorne, iscrpljene, na neki način svi ipak možemo puno lakše pružiti podršku. Važnosti svjedoka i ispravnog svjedočenja svjesni su i iz udruženja koja okupljaju one koji su i sami bili žrtve ili su svjedoci zločina. Zato podrška koju svjedoci dobijaju kroz ovaj program i njima znači mnogo, jer stabilan svjedok znači i pozitivan ishod sudskih procesa za žrtve. Svjedoci su jako bitni, htjeli mi to da priznamo ili ne. Ljudi se ne sjećaju da li namjerno ili da li im se prijeti, da li nešto. Znači, svjedoci moraju da budu zaštićeni, ali da znaju i svoje obaveze. Jer nije isto dati iskaz 96. pa 2000. se ne sjećaju ništa kad dođu na sud. I to normalno odgovara sudiji, jer on neće, normalno želi da što prije to završi, da on ne potpisuje da je niko kriv. Tako da ovo je veoma, veoma bitno i veoma je važno za proces svjedoci. Mislim da mnoge stvari nećemo okončati u vrijeme, jer svjedoci, rekao, malo prije umiru, ali ima svjedoka koji neće da izađu. Ne možeš ga natirati. Nema nikakve statistikacije da bi izašao i većina ih se boji. Ja sam već koliko puta pozvan, mislim da sam 9 puta izlazio do sada i u Beogradu i Hagu i da ne pričam puno i nemam razloga da se bojim. Istina je istina. Realizacija projekta započela je 2015. godine. Tokom trajanja projekta uspostavljeno je 15 institucionalnih mreža podrške svjedocima u Bosni i Hercegovini. U organizaciji voćnog kluba iz Brčkog upriličena je prva škola rakije. Bilo je to predavanje o navikama, zabludama, greškama, ali i starim običajima u proizvodnji rakije. Predavanje je održao profesor sa Poljoprivrednog fakulteta Beogradskog univerziteta. Prema riječima predavača, najveći problem u proizvodnji rakije predstavljaju tehnološke mane, kao i činjenica da rakije nisu prošle proces starenja. Podsjetio je na 5 faktora koji utiču na kvalitet rakije, a najvažniji među njima je kvalitet voća. Ono što ne biste pojeli, nemojte stavljati ni u rakiju, kaže profesor. Kvalitet voća je najvažniji, njemu ja pridajem 50-60% ukupnog značaja. Druga faza je faza fermentacije, odnosno alkoholne fermentacije, da se voće preradi u alkoholnu kominu, da se u trećoj fazi destilacijom prevede u destilat, u četvrtoj fazi da se taj dobijena destilat od
počne destilat odležava u burećima za starenje ili eventualno samo da odležava u neutralnim burićima da se harmonizuje. I peta faza je takozvana doterivanje, šminkanje, rakije, bonifikacija. Svaka od tih pet faza je jako značajna. Nedžad Buljić, proizvođač rakije, kao jedan od vodećih problema u oblasti proizvodnje rakije vidi neprimjenjivanje zakona o vinu i rakiji donesenog prije 10 godina, za što odgovornost po njemu snosi lokalna vlast. Bez primjene zakona kao rezultat imamo proizvod koji je nekvalitetan i nekonkurentan. Ta rakija nije sposobna da ide vani zato što nije standardizovana, zato što je uglavnom nekvalitetna. I tako dalje. S druge strane, gubimo mi proizvođači koji su ozbiljniji, koji bi mogli da se registruju, da se bave ozbiljnijem to proizvodnjom s namjerom izvoza. Treća stvar, i sama država, vlada gubi sigurno par miliona maraka od akciza godišnje. Ovaj proizvođač smatra da bi primjenom zakona bilo uvedeno mnogo više reda u proizvodnju, a na taj način bi bio unaprijeđen i kvalitet proizvoda. Po zakonu vinu rakije tom proizvodnjom ne može se baviti svako, znači to mora biti registrovani proizvođač koji je pod kontrolom donekle i vlasti i inspekcijskih službi, on mora biti kvalifikovan, on mora biti iskusan i u normalnim zemljama on vrši destilaciju za druge proizvođače koji to nisu. Tako bi se našao način da se standardizuje proizvodnja. Organizatori predavanja bili su zadovoljni odzivom proizvođača rakije. Predsjednik voćnog kluba za uzroke lošeg kvaliteta rakije navodi nedisciplinu, potom robovanje tradiciji, sujeti i porodičnom nasljeđu u proizvodnji. Mi želimo da ukažemo da moramo izaći, da bi kvalitet bio bolji, da izađemo iz naših okvira, naših dvorišta, našeg sela, našeg mjesta u okruženju, da vidimo šta to drugi rade. Znači, mi ne želimo da rakiju predstavljamo kao piće koji ide kao alkoholizmu. Mi rakiju predstavljamo kao piće od kog se možda živi. Znači, od koga može jedna porodica živjeti, ali kažem, uz neku disciplinu. Danas, kada bi svi krenuli sa obukom i kvalitetom rakije, znači, tek za 5 godina mi možemo imati nekakav kvalitet koji će zadovoljiti nekakve norme kvaliteta koji se svjetska pijaca traži. Prvoj školi rakije u Brčkom su pored zainteresovanih proizvođača prisustvovali i maturanti poljoprivredne škole iz Brčkog smjera prehrambeni tehničar. Izviđači Brčkog distrikta nastavili su tradiciju skautizma u Brčkom koja datira od 20. godina prošlog vijeka. Brčanski izviđači su kao suosnivač državne izviđačke organizacije Saveza izviđača Bosne i Hercegovine, punopravni član svjetske organizacije izviđačkog pokreta koja broji članove iz 169 zemalja svijeta. Izviđači Brčkog distrikta su kao dio svojih aktivnosti na terenu organizovali susrete izviđača Brčkog distrikta 2017. Mjesto njihovog okupljanja bio je planinarski dom Platani u naselju Gorice 2 i ovo je prvi puta nakon 20 godina da brčanski izviđači organizuju ove susrete. Povod za okupljanje je obilježavanje više od 55 godina postojanja izviđaštva u Brčkom. Bivak koji je u sklopu ove današnje aktivnosti, to je znači trodnevni boravak djece u prirodi sa noćenjem, je, da kažem, jako bitna za nas. Moram da se pohvalim ove godine na 11 takmičenja u svim kategorijama, znači od 7 godina pa naviše, do nekih 77, mi smo ostvarili značajan uspjeh. Kad smo izbrojali, došli smo do broja 18, znači 18 trofeja. Moram da kažem, mada je to neskromno, da mislim da u ovoj regiji, tačnije, ajde da kažem, na bivše Jugoslavije, malo izviđačkih odreda, odnosno organizacija, može da se pohvali takvim uspjehom. Iako susreti nisu takmičarskog karaktera, brčanski izviđači su se potrudili da organizacija bude besprijekorna, naravno u skladu sa uslovima u kojima djeluju. Izviđači za mene predstavljaju jednu novu avanturu, novo spoznanje, učenje, druženje. Naučila sam mnogo toga, od toga kako treba da budem lider, kako da upravljam drugima na pozitivan način. Naučila sam mnoge izviđačke discipline, od vezivanja čvorova, slanja poruka sa zastavicama, morze u azbuku, svašta. Bili smo na raznim takmičenjima širom Bosne i Hercegovine i po Srbiji.
bili smo na taborovanjima, smotrama, akcijama. Postoji tu mnogo stvari što se tiče, ne znam, nekih stvari koje sam naučila što ne bih možda i nikad imala priliku da naučim. Ovako, koja su korisna kako u izviđačkom životu, što nam trebaju na takmičenjima, taborima i akcijama, kao tako nam trebaju i u svakodnevnom životu. Također ta nova poznanstva, prijateljstva, širom zemlje, širom regiona, koja su stvarno prelijepa. Na susretima u Brčkom okupilo se oko 70 izviđača, a pored brčanskih bili su prisutni i izviđači iz Beograda, Vareša, Banovića i Temerina. Brčanski izviđači tako su imali priliku da se upoznaju sa vršnjacima, druže se i razmjenjuju znanja i iskustva te uče o izviđaštvu u drugim sredinama. Izviđači za mene predstavlja stvarno jedno veliko druženje i to druženje u prirodi, ne za kompjuterom i telefonom i pod šatorima i sve i logorska vatra, stvarno nešto predivno. Mi se već znamo sa Brčkom već duže vremena i oni su nama kumovi, toliko da nas kumski odredi. I stvarno sa njima puno to rađujemo i sa drugim odredima, naravno iz Bosne i Hercegovine i Srbije i iz drugih krajeva. Privuklo me to prijateljstvo, spavanje u šatorima, logorska vatra. Svaki mjesec putujemo negdje na noćenje, išli smo ove zime na zimovanje. Izviđači iz Temerina aktivno idemo na akcije već 2-3 godine, širimo prijateljstva, poznajemo nove ljude. Bili smo svuda i po Bosni i Hercegovini, i po Srbiji, i u Hrvatskoj. S obzirom da je svijet današnji pun tehnologije i sve, nađu deca vremena i da dođu na izviđače, da se družimo, da provodimo vrijeme u prirodi, što je u stvari najvažnije. Ja sam lično tek nekih možda 3 godine u izviđačima jer su me moja djeca povukla, znači za njima da idem ja i muž. Prelijepo je, mislim, stvarno je prelijepo. I svakome bi preporučila to u svakom slučaju. Izviđači Brčko distrikta imaju iza sebe dobre rezultate što prepoznaju i u lokalnoj vladi, te su im dali podršku i pri organizaciji ovih susreta. Mi u Brčkom posljednjih godina, obzirom da imamo i jako dobre rezultate, konkretno u radu sa mladima, ali i takmičenja koja posjećujemo, imamo, da kažem, odličan odziv. Ranijih godina nismo bili posebno prepoznati, ali evo, kažem, sad se već osjeti negdje dašak i moram da se zahvalim, da iskoristim priliku doktorici Lidiji Ljubojević, Davoru Šalaji, sekretaru vlade, Srđanu Blažiću, šefu odjeljenja za stručne i administrativne poslove vlade Brčkog distrikta i naravno našem gradonačelniku Siniši Miliću, koji su, da kažem, angažovali se da nam obezbijede sredstva i pruže svu podršku da bismo mi ovo mogli danas da organizujemo. Radi djelovanja izviđača mnogo bi poboljšalo i postojanje prostorija koje bi mogli koristiti kao svoje, kao i neki izviđački dom. Izviđači se nadaju da će u nekom budućem periodu i to biti moguće realizovati, a do tada kao mjesta svojih okupljanja koriste kapacitete prijateljskih društava poput Planinarskog društva Platani, koji su im i ustupili svoj dom za organizaciju susreta i smještaj gostujućih izviđača iz drugih gradova. U ovom sedmičnom pregledu dešavanja u distriktu Brčko toliko. Do gledanja za 7 dana.